U srednjoj školi Kraljica Jelena organizovan je događaj posvećen promociji inkluzivnog obrazovanja u okviru projekta Učimo svi zajedno, koji sprovode Ministarstvo prosvete i UNICEF uz finansijsku podršku Evropske unije. Škole koje se nalaze na teritorijama 20 jedinica lokalnih samouprava koje učestvuju u projektu će tokom 2024. godine održati ovakve promotivne događaje namenjene lokalnim zajednicama i široj javnosti. Prvi ciklus promotivnih događaja je u toku i danas je održan u srednjoj školi Kraljica Jelena. Želimo da naša škola bude mesto na kome će se svako dete osjećati prihvaćeno onako kako jeste i smatramo da tome u velikoj meri doprinosi i učešće u projektu unapređeni ravnopravni pristup i završavanje preduniverzitetskog obrazovanja za decu koje je potrebna dodatna obrazovna podrška. Učimo svi zajedno. Bez obzira na različitosti, u školi smo svi jednaki, sa jednakim pravom na učenje i druženje. To je naša misija, a naša je želja da svoje inkluzivne prakse stalno razvijamo i stvaramo nove. I to činimo u okviru projekta Učimo svi zajedno. U ovim stremljenjima imamo nesebičnu podršku ne samo Ministarstva prosvete, Delegacije Evropske unije i UNICEF-a, već i naših učenika, roditelja i naše opštine. Sa velikim entuzijazmom sprovodimo različite aktivnosti koje su usmerene na jačanje inkluzivne prakse u školi i profesionalnih kapaciteta nastavnika. Naš cilj je savremena škola koja timskim radom svih zaposlenih nastoji da pruži kvalitetnu nastavu i van nastavne aktivnosti, da omogući bezbednu i podsticajnu sredinu za učenje, okruženje u kome se neguje samopouzdanje i jake strane svakog deteta. Inkluzivno obrazovanje je odgovornost svih nas i dužni smo da našoj deci stvorimo zajednicu u kojoj će svi biti jednaki. Naša obaveza je da nam deca žive u društvu zasnovanom na pravičnosti, jednakosti, solidarnosti i toleranciji. Ovaj promotivni događaj u srednjoj školi Kraljica Jelena, koji je posvećen inkluzivnom obrazovanju i projektu Učimo svi zajedno, okupio je predstavnike lokalne samouprave, direktore, nastavnike, roditelje i učenike svih škola iz lokalne zajednice, koji su uključeni u projekat, i predstavnike drugih lokalnih institucija i organizacija, uključujući i lokalne organizacije civilnog društva. Opština Raška podržava socijalno-emocionalno učenje i inkluzivno obrazovanje, jer verujemo da svako dete zaslužuje jednake mogućnosti da uči i napreduje. Inkluzivno obrazovanje je opredeljenje opštine Raška. Za našu opštinu suštinska uključenost svakog deteta u obrazovanje je zapravo investicija u smanjenje, odnosno eliminaciju siromaštva i društveni ekonomski razvoj na lokalnom, regionalnom i nacionalnom nivou. Samo zajedno možemo stvoriti budućnost u kojoj svako dete, bez obzira na sposobnosti, ima priliku da se akademski istakne i da da značajan doprinos društvu. Zato želim da izrazim posebnu zahvalnost Ministarstvu prosvete, Delegacije Evropske unije u Srbiji i UNICEF-u na svim naporima koje ulažu i posebno na podršci koje pružaju našim školama, nastavnicima naše opštine, a pre svega našoj deci i učenicima. Učešće naše opštine i naših škola u projektu Učimo svi zajedno i drugim projektima koje podržava UNICEF i Delegacija Evropske unije u Srbiji snažno doprinose razvoj podrške deci i učenicima iz osetljivih grupa, a tim je razvoj pravične, otvorene i inkluzivne lokalne zajednice. Opština Raška je kroz svoje aktivnosti primjer dobre prakse kada je inkluzivno obrazovanje u pitanju. Kada govorimo o inkluzivnom obrazovanju, ogromna je nadležnost same jedinice lokalne samouprave, jer upravo od programa koje mapira, planira, zavisi sprovođenje inkluzivnog obrazovanja u praksi. Opština Raška u više aktivnosti sprovodi i daje podršku inkluzivnom obrazovanju na lokalnom nivou kroz razne usluge socijalne zaštite, gdje pored standardizovanih uveli smo i pilotirali na nivou čitave Srbije
i inovativne usluge sa ciljem da pružimo adekvatnu podršku deci koje imaju poteškoće u učenju i na taj način sprovedemo inkluzivno obrazovanje u praksi. Koje se sve aktivnosti sprovode kroz projekat Učimo svi zajedno? Konkretno u okviru ovog projekta opština Raška sprovodi aktivnost izrade programa finansiranja inkluzivnog obrazovanja kao jednog inovativnog dokumenta na nivou naše zemlje koji će objediniti sve mere koje lokalna samouprava sprovodi kao podršku inkluzivnom obrazovanju i ako pogledamo programski budžet, najmanje aktivnosti i podrške inkluzivnom obrazovanju upravo kroz taj program, ali ako pogledamo druge programske aktivnosti, možemo zaključiti da veći deo aktivnosti se upravo nalazi u drugim programima i potrebno je sve to objediniti kroz jedan strateški dokument kako bi jedinica lokalne samouprave mogla adekvatno da mapira i planira određene mere podrške. Ono što je takođe aktivnost jeste i vršnjačka edukacija i nakon 2 meseca pilotiranja te usluge već imamo neke značajne rezultate, jer kako govorimo o inkluzivnom obrazovanju možemo zaključiti da su nam deca najbolji primjer kako to inkluzivno obrazovanje treba da se sprovodi u praksi i na osnovu tih pozitivnih rezultata danas ćemo i dodeliti bicikle kao na neki način vid nagrade za doprinos samih vršnjačkih edukatora kao podršku svojim drugarima. Da li je to jedan od ciljeva inkluzivnog obrazovanja i projekta Učimo svi zajedno? Da učimo svi jedni od drugih? Kako roditelji od dece, deca od roditelja, deca od dece? Pa evo, koliko dugo sam u toj temi inkluzivnog obrazovanja, mislim da to međusobno učenje i međusobna podrška igraju ključnu ulogu u samom sprovođenju inkluzivnog obrazovanja u praksi, jer koliko god dobro da planiramo određene mere podrške bez te uzajamne podrške, ona u praksi na neki način nije moguće sprovesti baš onako kakve su potrebe same ciljne grupe. Ta uzajamna podrška je između dece, njima je inkluzivno obrazovanje i namenjeno, a kakva je saradnja i da li je potrebno među svim činiocima u lokalnoj samoupravi koji učestvuju u realizaciji inkluzivnog obrazovanja? Nijedan akter u sprovođenju inkluzivnog obrazovanja nije moguće da inkluzivno obrazovanje sprovodi samostalno. Intersektorska saradnja je ključna u samom, da kažem, kvalitetu samog inkluzivnog obrazovanja na određeno dete i ono što možemo da se pohvalimo da ta saradnja na nivou naše opštine je na jako visokom nivou i mislim da je ona da neki način i delimično zaslužna za doprinos koji je na terenu što se tiče same dodatne podrške učenicima koji imaju adekvatnu, koji imaju potrebu za ovom vrstu podrške. Okosnica ovog promotivnog događaja je zajedničko oslikavanje slova u rečenici Učimo svi zajedno, u kome su svi učestvovali. Po završetku oslikavanja svako se slikao sa svojim slovom, ali i grupno. Program su ulepšali i članovi hora muzičke škole Stevan Mokranjac iz Novog Pazara, izdvojeno odeljenje u Raški, a na samom kraju ovog događaja 10 učenika vršnjačkih edukatora za svoj rad, posvećenost i mentorstvo dobili su na poklon bicikle.